Dobar dan, pozdrav svima, ja sam Turko Čnedo, ovo je moj intervju za Balkan intervju z YouTube kanal. Ja ću odgovoriti na 12 pitanja, prvo pitanje pišite u tri riječi. Sretan, ambiciozan i pošten. Koliko dugo se baviš fudbalom? Drugo pitanje, bavim se od 6. godine kada sam se upisao u školu fudbala Bomara. Treće pitanje, kako se pripremaš za utakmice? Pa pripremam se tako što najveće legnem na vrijeme, odmaram, rano se probudim, dočekujem, volim da slušam muziku, slušam je sve do trenutka do ulaska u sačonicu, kad izlazim na teren, gdje gledam šta ću, kako ću obući, koju oprema, koja oprema mi treba za utakmicu i tako. Najdraži fudbaler. Najdraži fudbaler je Alessandro Del Piero, bivši igrač Juventus. Najdraži klub kao što vidite iza, fudbalski klub Željezničar, a najdraži inostrani klub Juventus. Životni moto je da sreću moramo izazvati, da ništa ne dolazi slučajno. Šta bi bio da nisi fudbaler? Da nisam fudbaler, bio bi vjerovatno dobar političar ili čak advokat. Kako provodiš slobodno vrijeme? Slobodno vrijeme provodim u druženju sa svojom porodicom, prijateljima. Konstantno družim se na više strana jer imam veliki stvarno broj prijatelja. Može li Olimpik ostati u ligi? Mislim da sa starom upravom i starim ljudima koji su bili, šta se dešavalo se. Samo je bilo pitanje vremena kad će se klub ugasiti, međutim sad su došli neki drugi ljudi koji će pokušati da to spriječe i nadam se da će Olimpik kao klub, kao treći klub u Sarajevu ostati i da će to biti jedan klub koji će skupiti igrače iz Željezničara iz Sarajeva i uvijek pokušati da se bori za neku sredinu tabele. Gdje si počeo karijeru? To sam već malo prije rekao, karijeru sam počeo u fudbalskom klubu Bomara koji prelazi u fudbalski klub Željezničar. Neostvarena želja. Neostvarena želja mi je igranje u arapskim zemljama. Šta misliš ko će biti prvak Bosne i Hercegovine? Nadam se da će to biti fudbalski klub Željezničar, međutim Zrinjski stvarno ima super ekipu i ne bi me čudilo da oni zadrže tu prvu poziciju. To bilo to od mene, sljedećeg puta pozdrav. Oh.